U 24. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Pirota poraženi su u Kraljevu od Sloge rezultatom 81-68. Kraljevčani su svim elementima igre bili bolji i sasvim zasluženo drugi put u sezoni pobedili Pirot. Najefikasniji u našem timu bio je Vraneš sa 17 poena. Pantić je postigao 12, a Đonlić 11 poena. Loše otvaranje utakmice, puno faktički, da kažem tako, sve smo promašili. Bukvalno sve smo promašili. Igra koju igra mislim da nije bilo loše. Da smo bili konkurentni, vraćali smo se više puta. Naravno, Sloga iskusna ekipa, igraju kući, kada smo mi prišli, oni su nalazili rešenje. Nisu nam dali da okrenemo utakmicu. I to je to, stvarno zaslužena pobjeda. U narednom kolu, u petak, košarkaški klub Pirot očekuju Halike ekipu Vršca. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar poražen je na gostovanju u Beogradu od Radničkog sa 60-59. Domaće košarkašice su do pobjede stigle poenima sa linije slobodnih bacanja 4 sekunde pre kraja utakmice. Najefikasniji u našem timu bila je Milica Mančica 23 poena. I pored poraza naše košarkašice će i naredne sezone igrati u drugoj ligi. Pošto je Srem poražen na domaćem terenu od ekipe System 2000 rezultatom 72-75. U pretposljednjem kolu druge ženske lige Gimnazijalac Tigar narednog vikenda dočekuju upravo ekipu Srema i Sremske Mitrovice. U prvom kolu prolećnog dela prvenstva prve lige za žene fudbalerke Jedinstva su u Pirotu poražene od druge ekipe Spartaka i Subotice rezultatom 3-4. U izjednačenoj utakmici odlučile su nijanse. Golove za naš tim postigle su Maša Đunić 2 i Andrijana Pejičić. Evo šta su nakon utakmice izjavili trener Jedinstva Miladin Miladinović i dvostruki strelac Maša Đunić. Ništa, nadala sam se pobedi. Znam da smo jedna od najmlađih ekipa u ligi, ali mislim da smo jedna od najtalentovanijih isto. Žao mi je to što nismo uspjeli barem da izvučemo nerešen rezultat, ali eto šta je to je. Šteta. Mislim da smo zaslužili bodali tri idu se u Suboticu. Borili smo se, dali smo sve od sebe. Utakmicu smo otvorili na način na koji smo trebali, poveli 1-0, preokrenula Subotica 1-2. Mi izjednačili pa 4-2, 4-3. Kažem, jedna kvalitetna utakmica u kojoj je Subotica uzela 3 boda. Njima čestitam, mojim devojkama isto takođe na borbi i da se spremamo za narednu utakmicu protiv Radničkog iz Niša. Vidimo da možemo da igramo sa svim ekipama. Spartak je jedna kvalitetna ekipa, to su selektirana deca, najbolje iz Srbije. To je filijala Spartaka. Tako da ništa, nastavljamo dalje da radimo. U narednom kolu ženski fudbalski klub Jedinstvo igra u Nišu sa ekipom Radničkog.